dobar dan svima vama, dragi posetioci. Želimo vam srdačnu dobrodošlicu na Petrovac 2009, skokovi u vodu, 11. po redu, a po treći put memorijalni kup Pajo Potežica. Drugi memorijal kup i ove godine u spomen na čoveka koji je nesebičnošću i entuzijazmom izdvajao i sredstva i rad, zahvaljujući Paju i Milenku Potežici i Predragu i Slavku Marijanoviću, Petrovac je dostigao visinu koju zaslužuje na turističkoj mapi Prijepolja, a pretenduje i na sami vrh. Napominjem da su članovi organizacionog odbora jutros posetili i položili cveće na grobno mesto Paja Potežice, čije ime nosi ovaj memorijal kup. A naravno takođe i grobno mesto Radenka Marijanovića, čiji su sinovi izgradili skakaonicu od 16 metara sa koje se izvode skokovi. I ove 2009. godine skokovi u vodu se održavaju pod pokroviteljstvom Skupštine opštine Prijepolje i Sportskog saveza preko turističke organizacije grada. Moje ime je Bojana Pezić i velika mi je čast što vas vidim u ovolikom broju, jer je ovo događaj koji bi poželeo svaki grad u svojoj sportsko-turističkoj ponudi. A sada mi preostaje da pozovem gospodina Dobra Lazarevića, zamenika predsednika opštine Prijepolje, da vas pozdravi i otvori skup Petrovac 2009. Memorijal kup Pajo Potežica. Izvolite. Dragi gosti, poštovani sugrađani, sa zadovoljstvom vas pozdravljam u ime građana i opštine Prijepolje. Dobrodošli na sportsko-turističku manifestaciju Petrovac 2009. Skokovi u vodu, memorijal Pajo Potežica. Petrovac je biser među manifestacijama koje se održavaju u opštini Prijepolje. Događaj koji bi poželeo svaki grad u svojoj turističkoj ponudi. Takmičenje za koje se čulo na svim kontinentima sveta. Skokovi u bistru vodu Lima na Petrovcu se tradicionalno održavaju još od 1998. godine i svake godine sve lepši i masovniji i značajniji za naš kraj, a i za Srbiju. Nesebičnošću i entuzijazmom ljudi kao što su Pajo i Milenko Potežica, Radenko Marijanović, Petrovac je dostigao visinu koju zaslužuje na turističkoj mapi Prijepolja. Turistička organizacija Prijepolja od svog osnivanja ovom događaju posvećivala punu pažnju i svesrdno pomagala da dostigne ovako visok rejting, a u buduće će to činiti još više. Kako bi svoju ponudu učinila atraktivnijom, pored podrške u razvoju Petrovaca, turistička organizacija Prijepolja intenzivno radi na kreiranju celokupnog kalendara različitih događaja i manifestacija koje će se održavati u našem gradu. Dovoljno je napomenuti samo gradove iz kojih dolaze mnogi takmičari i takmičarke koji nastupaju na Petrovcu, kao što su Beograd, Novi Sad, Konjic, Višegrad, Kolašin, Podgorica, Mostar, Crvenka, Kragujevac, Užice i mnogi drugi. Zaključak se sam nameće da ovo takmičenje postaje sve više internacionalno. Sve ovo Petrovac svrstava u sami vrh turističkih atrakcija naše kraje, otvara velike šanse za razvoj turizma na ovim prostorima. Jačanje i razvoj ove manifestacije kao njena originalnost i unikatnost doprinjene su da se poboljša kvalitet u turističkoj ponudi koji će privući nove turiste. Razvojem Petrovca naš kraj postaje bogatiji, raznovrsniji i dobija svoju specifičnost. Poboljšava se kvalitet naše turističke ponude i stvara novi imidž destinacije koja postaje prepoznatljiva na turističkom tržištu. Svima vama želim da se lepo osjećate danas u Petrovcu, takmičarima dobre rezultate i mnogo uspeha. Sa željom da se vidimo u još većem broju i naredne godine proglašavam manifestaciju otvorenom. Hvala vam. Zahvaljujemo se gospodinu Dobru Lazareviću, a došao je red i da predstavimo naše današnje takmičare. Duvnjak, Stanel, Lasta, Zenica, dakle klub Lasta i Zenice, 84. godište. Cvetković Mladen, klub Kragujevac iz Kragujevca, 87. godište. Šarić Mustafa, klub Lasta i Zenice, 1987. godište. Iz Kragujevca nam stiže i Pavlović Marko, 1977. godište. Malo ćemo da usporimo da bi svi... Domanović Ivica iz kluba Olimpiks Užice, 1983. godište. Vlaković Luka Gorštak Kolašin, 1962. godište.
Živković Veljko dolazi nam iz Užica 1983. godište. Selman Sanel, klub Lasta iz Zenice 1977. godište. Ćosić Stanko, Olimpik Užice 1966. godište. Veljković Dejan dolazi nam iz kluba Kragujevac iz Kragujevca 1979. godište. Kukuljac Sanel dolazi nam iz Prijepolja iz Ivanja 1979. godište. Tešnjak Mirsad Lasta iz Zenice 1960. godište. Miladinović Borko nam stiže iz Užica 1982. godište. Despotović Vladimir iz Užica 1976. godište. Bojić Goran iz kluba Kragujevac iz Kragujevca 1979. godište. Šćepanović Rade nam dolazi iz kluba Kolašin 1985. godište. Vasiljević Darko nam stiže iz Užica, a 1979. godište. Potom Latić Alis, ujedno i poslednji skakač za danas iz kluba Lasta iz Zenice 1979. godište. Molim jedan veliki aplauz za naše današnje skakače. Da bi takmičenje teklo u najboljem redu i sve bilo regularno, sa nama danas petočlani žiri u sledećem sastavu. Bogićević Branko, predsednik žirija, stiže iz Užica. Stolaković Faruk, profesor iz Prijepolja. Bulatović Vladan, stiže nam iz Kolašina. Tanasijević Raško dolazi iz Kragujevca. I poslednji član žirija, Ćubić Branko, Velika Župa, Prijepolje. Naravno, spominjemo i da je zapisničar ovog dana Hadžalić Edina. Molim aplauz za žiri i naše hrabre takmičare kojima želimo mnogo sreće u takmičenju. Naravno, da bi sve ovo dobro funkcionisalo, tu su sa nama ovog dana i sponzori. Turistička organizacija Prijepolje, budžet opštine, Sportski savez, Samostalna trgovinska radnja Klikpot, Samostalna trgovinska radnja Marijan, Bogdanović Vladimir, Ratar Seljašnica, Javno-komunalno preduzeće Lim, Kret, Romana, KND trgovina, Samostalna trgovinska radnja Plastika, HBS Gračanica, Samostalna trgovinska radnja Stil, Samostalna trgovinska radnja Rigips, Samostalna trgovinska radnja Maja, Samostalna trgovinska radnja Plavi Don, restoran Etnolovac, Zlatara Briljant, Zanatska trgovinska radnja Beotehna, Tomo Kuburović, Nikola Grujičić, Slavenko Divac, Aco Renić, Peroplast Užice, Matović Pero, Matkom i Samostalna trgovinska ugostiteljska radnja Banjo. Veliki aplauz naravno i za naše sponzore, a ja mislim da je pravo vreme, dragi posetioci, da počnemo sa preliminarnom serijom skokova. Pre nego što i krenemo da spomenemo da su sa nama danas i medijski sponzori Radio 033 i Televizija Forum. Dakle, u finalnoj seriji skače 10 prvoplasiranih iz preliminarne serije. Ocenjivanje skokova vrši se ocenama od 5 do 10. Svir ocena oba skoka ocenjuje plasman takmičara. Naravno, ujedno koristim i priliku da kažem da skakačima koji skoče prvi skok pripada 3000 dinara, a skakačima koji se kvalifikuju u finale pripada još 3000 dinara. Naravno, tu su i revijalni skokovi, no ja mislim da je pravo vreme da krenemo sa preliminarnim skokovima. Pozivam Dubnjak Sanela.
Duvnjak Sanel dolazi iz kluba Lasta Zenica 1984. godište. Molimo jedan veliki aplauz i vrisak. I tako on je prvi. Želimo mu svu sreću. Vidimo i kako je žiri glasao. Zamolit ću samo malo gospodu da se pomeri, ne vidim žiri. 8, 8, 8 i po, 8, 8 i po. Čestitam, mi nastavljamo dalje. Predstavlja nam se Cvetković Milan iz kluba Kragujevac iz Kragujevca 1987. godište. Devet, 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 devet i po, devet i po. Treći takmičar danas je Šarić Mustafa, klub Lasta i Zenice, 1987. godište. Osam i po. Čestitamo, nastavljamo dalje. Četvrti takmičar za danas je Pavlović Marko. Stiže nam iz kluba Kragujevac iz Kragujevca, 1977. godište. Buška. Jedan bol, Siniša. Aš da vidimo i kako je naš žiri glasao. 9,5. Skače i Domanović Ivica dolazi iz kluba Olimpik Užice 1983. godište. Ocenu ne vidim. 9,5, 9,9. Hvala. Paković Luka nam stiže iz Goštaka iz Kolašina, 1962. godište. Molim jedan brisak i aplauz za njega. A žiri je glasao ovako. Očekujemo ocene. 8, 8, 8 i po. Imamo još jednu ocenu, 8. A sada nam nastupa Živković Veljko iz Užica, 1983. godište. Sada nastupa Selman Sanel, klub Lasta i Zenice, 1977. godište. Ajmo malo podrške, publiko. Srednja ocena opet ne vidim. 9, 9, 9. Hvala.
Sada nam nastupa Ćosić Stanko, stiže iz kluba Olimpik iz Užica, 1966. godište. Već poznat našoj publici. Da vidimo kako je naš širi glasa. Osam i po, osam i po, devet, devet, devet. Hvala lepo, nastavljamo dalje. Naredni skakač je Veljković Dejan iz Kragujevca, 1979. godište. Srednja ocena 7, 7, 7 i po. A sada nam se predstavlja naš Prijepoljac Kukuljac Sanel, dolazi iz Ivanja, 1979. godište. Žirija. 8, 8, 7 i po, 7, 8. Nastavljamo dalje. Naredni takmičar koji nam se danas predstavlja je 12. po redu Tešnjak Mirsad, dolazi iz kluba Lasta iz Zenice, 1960. godište. Ovo je malo ne mojicu, nemo, ne vidim se, samo se čuo kako da je tuče. Napio se. Za Mirsada je žiri glasao ovako, 7,5, 7,5, 7, 7, 7,5. Zahvaljujemo žiriju, nastavljamo dalje. Miladinović Borko stiže nam iz Užica, 1982. godište. Devet i po. Tako je žiri glasao za Borka Miladinovića. Sada nam se predstavlja Despotović Vladimir iz Užica, 1976. godište. A žiri je glasao ovako. 8,5, 9, 9 koliko mi se čini, jeste 9, 9. Nastavljamo dalje. Vojić Goran nam dolazi iz Kragujevca, 1979. godište. Da vidimo i kako je žiri glasao i dao ocene. A one su 8,5, 8, 8, 8, 8,5. Sada nam se predstavlja Šćepanović Rade iz Kolašina, 1985. godište. Za njega su 9, 9, 8 i po, 9, 9. Naredni skakač je Vasiljević Darko iz Užica, 1979. godište. Sad će mi revijalni skokovi.
ocene su? 8,5, 9, 8,5, 9, 8,5. I za danas u preliminarnim skokovima poslednji nam se predstavlja Latić Alis, stiže iz kluba Lasta iz Zenice 1979. godište. Što se tiče preliminarnih skokova. Dok žiri donosi odluku za prvih 10 finalista, ja predlažem da pogledamo i revijalne skokove. Da li su takmičari za revijalne skokove spremni? Danas u revijalnim skokovima Šarić Mustafa, Latić Alis, Mirsa Tešnjak, Ivica Domanović i Miladinović Borko. Žirija, evo da kažemo i kojih je to prvih 10 finalista. Idemo od prvo koji ima najviše bodova. Marko Pavlović, Borko Miladinović, Mladen Cvetković, Ivica Domanović, Stanel Selman, Vladimir Despotović, Vlade Šćebanović, osmi je Stanko Ćosić, deveti Darko Vasiljević i deseti Mustafa Šarić. Molim jedan veliki aplauz za naših 10 finalista. A sada skače Mustafa Šarić. Žiri moli kupača da se pomere jer krećemo sa skokovima. Molimo sve vas da zaista izađete u susret našim takmičarima i žiriju. Kako je žiri glasao, 8, 8, 8, 8, 8 i po. Sada skače Darko Vasiljević. Želimo mu puno uspeha. Vidimo kakve su ocene za Darka. 8,5, 8,5, 8,5, 8,5, 8,5. Sada nam se predstavlja i po drugi put danas skače Stanko Ćosić. A ocene 9, 9, 8,5, 9, 9. Naredni je Rade Šćepanović. A ocene su... 9,5, 9,5, 9, 9, 9. Sada skače Vladimir Despotović.
Za Vladimira Despotovića žiri je glasao ovako. 9, 9, 9, 9, 9. 5 devetki, čestitamo. Naredni takmičar danas je Sanel Selman. Ocene za Sanela Selmana su 9,5, 9,5, 9,5, 9,5, 9,5, 9,5. Čestitamo. Sada nam se predstavlja Ivica Domanović. Očekujemo ocene žirija za Ivicu Domanovića. 9,5, 10, 9,5, 9,5, 9,5. Da li je ovo prva desetka danas? Mladen Cvetković skače samo za vas. Da vidimo kako će to Mladen da izvede. Pauzu bih rekla da su to dobre ocene. 9,5, 9,5, 9,5, 9,5. Evo sada nam stiže i Borko Miladinović. Hajde, odavde da gledamo, tamo nema. I za danas poslednji u finalnom delu nam se predstavlja Marko Pavlović, a inače prvi po broju bodova. Da vidimo da li će tako i ostati. Veliki aplauz za Marka Pavlovića. Vidimo za sam kraj kakve ocene je žiri dao. 9,5, 9,5, 9, 9,5, 9,5. Sabiraju se iz prvog i drugog. Čestitamo naravno svim skakačima. I naravno svi su pobednici danas. A ja molim skakače koji su predviđeni za revijalne skokove da se polako pripreme. Ići će ovim redosledom Šarić Mustafa, Alatić Alis, Ivica Domanović, Miladinović Borko. Evo ga Borko, bilo je to zaista dobro. Ovo je Šarić Mustafa, je li tako? Osmica, izvinjavam se. Za Miladinovića bile sve desetke, a sada sve osmice. Kad bi znala koji je ovo? Zaista simpatičan skok.
šta je žiri dao? 9, 9, 9, 9, 9. Ivica Domanović, da vidimo njegov revijalni skok. Devet, devet i po, devet i po, devet, devet i po. Ko je još ostao? Da li se svi stavljaju? Šta me pita, ne? Za publiku skok. Evo, Mila Dinović hoće da izvede jedan skok specijalno za publiku. Nego što Borko izvede skok za publiku, da kažem da je nagrada za revijalni najbolji skok mobilni telefon Dar Bratstva Potežica. Žiri donese odluku ko je zauzeo prvo, drugo i treće mesto. Da kažem da je nagrada za prvo mesto 25.000 dinara i pehar. Za drugo mesto nagrada 15.000 i pehar. Treće mesto 10.000 i pehar. Nagrade ove godine dodeljuje Duška Bajić, predsednik kluba za tradicionalne i visinske skokove Relika Župa. Thank you.
Ćao!